Dobro večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za Dnevnik. Zakon o sudovima Bosne i Hercegovine skinut sa dnevnog reda sjednice Vijeća ministara. Ministar Košarac ponovio da neće biti usvojen niti jedan zakon dok se ne riješi status stranih sudija Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Mi tražimo suverene partnere iz dijela federacije da donosimo određene odluke. Činimo se da njihov suverenitet gradi američki ambasador u Bosni i Hercegovini i da bez njega ne smiju ništa. U Dnevniku večeras još gledajte. U službenu predsjedničku proceduru upućen prijedlog državnog zakona o imovini predlagači Željko Komšić i Denis Bećirović. Državna imovina reflektira državnost, nezavisnost i teritorijalni integritet koji pripadaju isključivo državi Bosni i Hercegovini, a ne entitetima. Saslušan Milan Radojičić, otkriveni detalji, oružje nabavljao iz Tuzle, isporučivano mu u Beograd. Uručena prva donacija hrane oslobođene plaćanja PDV-a u Bosni i Hercegovini. Želimo da naši građani i građanke u stanju potrebe zaista dobiju ono što bismo i mi konzumirali kada konzumiramo na dnevnoj osnovi. Sutra uglavnom toplo vrijeme, prije podne sunčano, povećanje oblačnosti u poslijepodnevnim satima, temperatura do 23 stepena Celzija. Iako je nakon sastanka vladajuće većine u Mostaru najavljen set evropskih zakona uz ostalo i usvajanje nacrta zakona o sudovima, na sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine to se ipak nije desilo. Bez usvajanja zakona o Ustavnom sudu i odlaska stranih sudija nema novih zakona. Jasan je stav ministara koji dolaze iz SNSD-a i njihovih partnerskih stranaka. Unatoč osmijesima i čini se dobrom raspoloženju na početku, sjednica Vijeća ministara ostaće upamćena kao jedna od najloših u ovom mandatu. Ponovno je povučen nacrt zakona o sudovima kao i tranša Ministarstvu odbrane za nabavku američkih helikoptera. Odnosi vladajuće većine u krizi, SNSD zakon uslovljava odlaskom stranih sudija. Sad imamo taj novi stav predstavnika iz BiH entiteta Republika Srpska koji to veže s Ustavnim sudom. Tu imamo potpuno različite stavove kad je riječ o stranim sudijama, iako radna grupa radi. Dakle, znam da radna grupa u ponedjeljak ima novi sastanak. Mi ćemo pripremiti svoje stavove. Ono što smo čuli kao predloge iz RS-a potpuno je neprihvatljivo. Ali se o toj materiji razgovara. Šteta je što gubimo vrijeme. Vrlo jasno smo rekli da želimo svih 14 zahtjeva da implementiramo istovremeno, kao paket. Računajući, naravno, Ustavni sud, odnosno donošenje zakona Ustavnom sudu. Ponudili rješenje. Dosta do radne grupe i nema odgovora. Da li je realno očekivati od radne grupe da postignu usaglašan prijedlog o Ustavnom sudu za mjesec dana, odnosno dogovoriti zakon kojim se mijenja Ustav, pitali smo Stašu Košarca. Pre svega ne izlazim u meritume određene stvari, niti neke projekcije, da li nešto realno nije realno. Ovdje postoji za... Ništa ne blokira. Ništa ne blokira. Šta blokira? Šta blokira? Jer danas održava sjednica Savjeta ministara. Jer Savjet ministara danas donosi odluke. Ipak, na X platformi međuvremenu je objavio i fotografije sastanka sa ministrima i zamjenicima ministara u Vijeću ministara sa porukom da zakona nema dok se ne riješi Ustavni sud. Sve smo dalje od Evropske unije, komentira Elmedin Konaković, s Dodikom, osim javne prepiske, privatno ne razgovara, potvrdio je na pitanje kako riješiti blokade. U tome vidim problem. Dakle, on je prestao komunicirati sa mnom na način na koji smo prije komunicirali, jer sam ja zagovornik te vrste razgovora, išao sam svjedocite, trpio kritike zato što idem u Banja Luku više puta i opet bih i opet ću. Dakle, zato što je to iznjedrilo, izrodilo sve ova dobra rješenja, mislim da kod njega ima i taj problem u kojem je neinformisan. I zapravo jedina konkretna odluka koju je Vijeće ministara danas usvojilo jeste isticanje zastave Evropske unije u institucijama Bosne i Hercegovine, što će postati obavezno. Nikada manje nije bilo Evropske unije u Bosni i Hercegovini, no imat ćemo zastavu. Kako je navedeno u saopćenju sa sjednice, prednost u isticanju ima zastava Bosne i Hercegovine. Kada se ističu jedna pored druge, zastava Bosne i Hercegovine se nalazi s lijeve strane. Zakon o sukobu interesa i zakon o sudovima koji se navode kao prioriteti na evropskom putu u saopćenju nisu ni pomenuti. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. Na narednoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine trebao bi se naći prijedlog zakona o imovini BiH. U službenu proceduru uputili su ga Željko Komšić i Denis Bećirović.
Prema članu 8 predloženog zakona o državnoj imovini, Bosna i Hercegovina je nosilac prava vlasništva na cjelokupnoj državnoj imovini. Entiteti i drugi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini mogu koristiti i upravljati onu državnu imovinu koja im je potrebna za vršenje njihovih pojedinačnih nadležnosti u mjeri u kojoj su ovlašteni ovim zakonom ili nekim drugim zakonom koji donese parlament Bosne i Hercegovine. Ovaj zakon je u interesu svih ljudi u Bosni i Hercegovini i uvažava potrebe i interese svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Zakon predviđa da su u Bosni i Hercegovini svi dužni da poštuju i vode računa o pravnoj stečevini Evropske unije. Državna imovina reflektira državnost, nezavisnost i teritorijalni integritet koji pripadaju isključivo državi Bosni i Hercegovini, a ne entitetima. Državna imovina je fundamentalni element da državna vlast bude suštinski, a ne formalno suverena vlast. U nastavku i regionalne teme, jučer smo prvi put javno mogli u jednom danu vidjeti dva lica predsjednika Srbije. Aleksandar Vučić na jedan način prezentirao je situaciju nakon oružanog sukoba u Banjskoj na američkom CNN-u, a potpuno drugačije u intervju sa Milomirom Marićem na televiziji Happy. Mr. President, welcome to the program. Napeto i ne toliko konkretno razgovarao je Vučić sa novinarkom Kristijana Mampur. Razgovor sa Milomirom Marićem bio je rasterećen i opušten, a čak se primetio i umor nakon CNN-a, koji predsjednik nije krio. Ne trebaju nam nikakvi ratovi i sukobi sa NATO. Naprotiv, mi želimo, i to ponavljam, da imamo veće prisustvo KFOR-a, posebno na severu Kosova. Bude li takozvana međunarodna zajednica dozvolila nastavak terora? Ljudi će stati i krenuti da pakuju stvari na kamione, traktore i u autobuse. Inostranoj javnosti stigla je poruka da će tužilaštvo u Srbiji raditi svoj posao, dok je domaćoj servirano čuveno pa šta, moralo je negde eksplodirati. Srbija će naravno pozvati na odgovornost sve ljude koji su počinili krivična dela i koji se nađu na našoj teritoriji. Jedini je problem u tome što za njih što ja neću da učestvujem u hajci protiv srpskih momaka, jer to oni nisu radili zato što su zli, zato što su teroristi, već zato što je doteralo cara do duvara. I dok je za CNN Vučić, objašnjavajući da li podržava retoriku Novaka Đokovića kada ispisuje Kosovo je srce Srbije, rekao da političari moraju biti pragmatični na Happy televiziji, tu pragmatičnost je pokazao relativizacijom sukoba u Banjskoj. Ja verujem da je Novak Đoković to govorio iz srca. 99% ljudi u Srbiji u to veruje. Moram da vam kažem sljedeće. Mi, političari, moramo biti pragmatični. Dakle, to je da su ti policajci dobili nalog da pogledaju i da sklone i da uklone barikadu. Kada su došli da uklone tu barikadu koju su one postavljale da bi mogle lakše da prođu ka svojim kućama i da verovatno podele deo naoružanja delo stanovnika, da bi u buduće mogli da se odopru Kurtijom teroru, jer ja ne mislim da je bilo što planirano bilo za to. Nikakva ustara, ništa. Ne. Dakle, ne tvrdim da sam 100% u pravu. Međutim, on je naišao na taj eksploziv, to je diglo u vazduh njih dvojicu. Jedan je ranjen, jedan je poginuo. Nije tu bilo, onda je valjda treći otvorio vatru, pa oni na njega koji su bili tu blizu jer nisu uspjeli da se sklone od kamiona i tako je sve krenulo. I što je bilo teže, sam predsjednik je procenio i to na osnovu svoje težine. Rekao si da si za vreme intervjua za CNN izgubio 2 kilograma. Možda je pretjerano, ali kilogram sigurno, ali to je logično i to je valjda dobro, pošto sam debeo, ali je... To je bio strašan stres, jer kao sudnica je bila. To je potrebna ogromna koncentracija, kao pilotu kada uđe u Formulu 1. Ništa nismo naučili iz prošlosti, ocenjuje političar Milan St. Protić. Ključni ljudi su odmah morali da budu pohapšeni. Uveliko su morali da budu podignute optužnice u Srbiji. I time bi se i međunarodnoj zajednici, i domaćoj javnosti, i onima u ovoj zemlji koji gaje takve ambicije da nasiljem
nešto pokušavaju, bila bi poslata jasna poruka. Sa potezima se kasni, a javnost u Srbiji već 9 dana ne zna šta se konkretno desilo u manastiru Banjska, ko su sve ljudi u uniformama, odakle im oružje, kako su na Kosovu ušli i kako su iz njega izašli. Žaklina Tatalović, N1, Beograd. MUP Srbije priveo je Milana Radojičića, koji je prethodno priznao odgovornost za organiziranje paravojne grupe na Kosovskom sjeveru 24. septembra. Tereti se da je od januara 2023. godine do 24. septembra nabavljao oružje iz Tuzle, koje mu je isporučivano u Beograd, a koje je potom prenosio i skladištio na teritoriji Kosova. Radojičiću je određeno policijsko zadržavanje od 48 sati. Sve prati naš reporter Nenad Nešić. Nenade, koji su detalji današnjeg saslušanja Milana Radojičića i šta je on izjavio na saslušanju u tužilaštvu? Pa Milan Radojičić se sumnjiči da je sa grupom za sada nepoznatih lica izvršio krivična dela i to udruživanje radi vršenja krivičnih dela, zatim nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnog materijala i konačno dakle i teško delo protiv opšte sigurnosti. Eto, to stoji u zaključku, odnosno saopštenju Višeg javnog tužilaštva. Što se tiče njegove odbrane, dakle, Milan Radojičić negira ta krivična dela i to je vrlo naravno interesantno, uprkos onoj činjenici da je u petak u jednom pismu priznao dakle dešavanja u Banjskoj i preuze odgovornost za ta dešavanja u Banjskoj. Eto, njegov advokat je objasnio dakle da on, sam Radojičić, ono što se desilo tog 24. septembra ne može da dovede u vezu sa krivičnim delima za koja se tereti. I vi ste u najavi rekli, dakle, i to je taj interesantan deo koji se mogao pročitati u zaključku, odnosno saopštenju Višeg javnog tužilaštva, da je Radojičić od početka ove godine pa sve do 24. septembra nabavljao oružje i eksploziv iz Tuzle, odnosno Bosne i Hercegovine, da je to sve preuzimao u Beogradu, pa onda nosio dakle na sever Kosova i tamo ga sakrivao u nekim napuštenim objektima i šumama sve dok ga nije iskoristio tog 24. septembra. Danas je nekako dan počeo tom akcijom policije, poprilično šturo saopštenje što se tiče policije, dakle, i njegovog hapšenja, ali eto, advokat Goran Petronijević, advokat Milana Radojičića, nam je rekao da je pretres njegovog stana u Beogradu izvršen u ranim jutarnjim satima, da policija nije našla ništa osim oružja za koje on imao urednu dozvolu i da mu je to oružje privremeno oduzeto. Također, dakle, advokat je Petronijević rekao da ovaj postupak pred Višim javnim tužilaštvom nema nikakvu osnovu i da je rezultat pritiska, kako je on to rekao, a također je pred novinarima ponovio ono što smo ovih dana mogli da čujemo, dakle, i od najviših državnih zvaničnika, da je kosovski policajac slučajno ubijen, dakle, tog 24. septembra. Da čujemo advokata Petronijevića. U toj lokaciji izvršen pretres, gde se nalazio gospodin Radojičić u trenutku kada je bio uhapšen? U Beogradu, u stanu u Beogradu. Tako je. Možete prokomentarišati ovo da je negirao sva krivična dela koja mu se stavlja na teret? Pa vidite, on je negirao da je izvršio krivična dela. Tvrdi da to što je uradio i on je do tančina objasnio sve što je uradio. Dakle, on nije negirao činjenično stanje. On je činjenično stanje apsolutno potvrdio, ali negira da to ima ikakve veze sa krivičnim delima koje mu se stavlja na teret. On je objasnio svoje motive, to ćete čuti kada bude došlo vreme da se njegova izjava obelodani i to je to. Znate gde se on sada nalazi? Unutra u zgradi. U nadležnosti službenih lica. Ja sam do pre izvesnog vremena bio sa njim, sada čekam da me pozove sudija, odnosno dobio sam nalog da odem do sudije za prethodni postupak i da sačekam taj deo postupka. Dobili smo dakle tu informaciju iz MUP-a, odnosno nakon što je naravno priveden Milan Radojičić, odmah smo dobili tu informaciju da mu je određeno zadržavanje do 48 sati, ali evo, kao što je njegov advokat Petronijević rekao, sada se dakle čeka davanje izjave pred sudijom za prethodni postupak i vidjet ćemo dakle da li će mu biti određen pritvor. Reći ću samo da je tužilac nakon saslušanja u Višem javnom tužilaštvu zatražio pritvor za Milana Radojičića i to zbog opasnosti od bekstva. Uživo iz Beograda javio se Nenad Nešić. A nakon saslušanja Milana Radojičića u Beogradu reagirao je i direktor Federalne uprave policije Vahidin Munjić. Federalna uprava policije poduzeće aktivnosti koje se odnose na provjeru navoda
o tome da je Milan Radojičić nabavljao oružje i municiju iz Tuzle. Već ujutro zatražit ćemo od organa Republike Srbije da nam dostave raspoložive informacije, a nakon čega ćemo početi istragu, kazao je direktor Federalne uprave policije. U nastavku dnevnika o sigurnosti u Tuzlanskom kantonu, a nakon toga ne propustite. Ima li ikakvog pomaka u odgovoru institucija u slučajevima nasilja u porodici ili se sve svodi na povremena organiziranja okruglih stolova? Okružno javno tužilaštvo iz Bijeljine sumnjiči 23-godišnjeg Nikolu Kokanovića iz Brčkog za teško ubistvo policijskog inspektora Nenada Markovića u Bijeljini. Postupajuća tužiteljica rekla je da je policijski inspektor u vrijeme ubistva bio na dužnosti, da je nađen predmet izvršenja ubistva, ali nije precizirala je li to pištolj. Nije naveden motiv. Mnogo neodgovorenih pitanja i dalje je u zraku. Obdukcija 38-godišnjeg ubijenog inspektora Nenada Markovića završena je, a organima reda dostupni su svi osumnjičeni za teško ubistvo policijskog službenika iz Bijeljine. Tužilački tim koji čine Sabina Huseinagić i Jasmina Mrakanović naložio je mjere. Pretreseni su objekti, stanovi, automobili, pronađen predmet kojim je djelo izvršeno bez preciziranja. Da li je to pištolj i bez odgovora šta je motiv za ubistvo? Postupajući inspektor u to vrijeme bio na dužnosti. Dakle, u vrijeme kada je došao u ugostiteljski objekat, on je obavljao svoje redovne poslove i zadatke, vratio se sa uviđaja, što sve ima evidentirano i u knjizi dežurstva kod dežurnog tužioca. Zašto je osumnjičeni sin poslanika u Narodnoj skupštini Zorana Kokanovića, Nikola Kokanović, pucao u policijskog službenika i dalje misterija. Ne odgovaraju ni da li je osumnjičeni bio pod dejstvom alkohola, droge ili narkotika, da li su se žrtva i osumnjičeni poznavali, te kakva je i postoji li veze sa suspendovanim prisutnim policajcom Daliborom Bošnjakovićem. Drugi pacijent koji je iz navodne tuče je primljen na odjeljenje za maksofacijalnu hirurgiju. Izjavio je to dr. Todorović, no navodnu tuču danas tužiteljke ne spominju. Dok istražuju teško ubistvo, imaju i molbu za novinare. I da ni nemate nekih pitanja vezano za mjere i radnje u istrazi, iz prostog razloga što nije istraga okončana. A to što je istraga u toku je alibi za izbjegavanje odgovora na sve i jedno konkretno pitanje. Otkud osumnjičenje u Donjem Vešu na mjestu ubistva, ako, kako kažu, danas nije vršena rekonstrukcija, te kako je Kokanović tako dugo na slobodi i naoružan čekao pravosnažnu presudu za bombaški napad, paljevinu i nedozvoljeno držanje oružja. Uz zabrinute građane, zabrinuti i političari koji sumnjaju da je njihov kolega iz poslaničkih klupa koristio uticaj da zaštiti sina. Pa evo, nažalost, vidjeli smo na ovom primjeru da su djeca političara, odnosno onih koji su u vlasti, koji imaju određeni očigledni uticaj na pravosuđe, jesu zaštićeni i nažalost imamo sporo i tromo pravosuđe da se običan predmet ne može riješiti za više godina. Poslanik Kokanović, član Socijalističke partije, ne odgovara na optužbe niti na pitanje i pozive da odstupi iz politike te da dokaže porijeklo svog bogatstva. Osumnjičenog sina ranije je branio tvrdeći da je žrtva policije. Ma nisu samo djeca, mi imamo prosto privilegovanu klasu koja živi ovdje i za koju ne vrijede ni zakoni, ni pravila igre, ni ništa. Bitno je samo koliko ste bliski vladajućima, koliko imate novaca i tako dalje. Tako da čini mi se da ona stara Marksova gdje imamo dvije klase ljudi će ponovo doći na agendu. Oni obespravljeni i oni za koji uopšte zakon ne vrijedi. U konkretnom slučaju iz Bijeljine mnoga su pitanja. Da li se osumnjičeni brani ćutanjem, da li je inspektor radio kao obezbjeđenje noćnog kluba, ako je inspektor bio na dužnosti, da li je osumnjičeni bio pod observacijom? Sve bez odgovora. Okružno javno tužilaštvo sumnjiči Nikolu Kokanovića za teško ubistvo, a trojac za pomaganje. Snežana Mitrović, N1. Rubrike Crne hronike proteklih mjeseci punile su vijesti iz Tuzlanskog kantona. Provjerili smo kakva je sigurnosna situacija u ovom kantonu nakon niza ubistava, šta kažu građani, a šta nadležni. Azur Delić. Tuzlanski kanton u posljednja 4 mjeseca mjesto je najmonstruoznijih ubistava i slučajeva nasilja. Učenik je upucao nastavnika u Lukavcu. U Gradačcu je ubijena Nizama Hećimović. U Živinicama Tahira Čamđić. Iz MUP-a Tuzlanskog kantona odgovaraju da je, prema statističkim pokazateljima, stanje sigurnosti zadovoljavajuće. Građani ne misle tako. Ne možemo se osjećati sigurno kad su tolika ubistva i nasilja, ne i tako. Evo, imali smo saobraćaj nesreću prije nekoliko dana u Solini. Koliko je trebalo policiji 9 dana da uhapsi onoga koji je kriv. Zbog toga
što mu je, kako portali pišu, babo neko, dedo mu je neko. Radi se o zastrašujućem sudaru gdje je povrijeđeno 7 osoba, od kojih je 5 primljeno na UKC Tuzla. Svi primjere ogolili su, smatraju građani, propuste institucija. Meho Bajrić je 10 godina bio prvi čovjek sigurnosti ovog dijela države. Nužnim smatra depolitizaciju sektora bezbjednosti. Pod firmom demokratski izbora, demokratske vlasti, a ono se radi najgora kadrovska rješenja. Ljudi koji nisu ni za mjesne zajednice, čas izdecima, ali ljudi moramo istini uoči pogledati. U ovom periodu napadnut je i djed ispred jedne od tuzlanskih škola. Opozicija ističe da, nakon što je nastavnik Nedim Osmanović upucan u školi, vlast nije učinila ništa. Ništa nije poduzeto od onog što je Skupština Tuzlanskog kantona usvojila u smislu poboljšanja bezbjednosti djece u školama. Znači, mi smo i tad, kad se to desilo, smatrali da ministar i obrazovanja i ministar unutrašnjih poslova treba podnijeti ostavku zbog dešavanja koja su tada bila. Brojna su goruća sigurnosna pitanja. Nasilje nad ženama jedno je od njih. Sigurna kuća u Tuzli ima povećan prijem žena koje su prošle strašne psihičke i fizičke torture. Žene će zbog toga, ali i zbog činjenice da su 3 mjeseca prošla od ubistva Nizame Hećimović, sljedeće sedmice izaći na proteste. Da vlastima kažemo da se ovo ne može tako zaboraviti, da to nije vijest od par dana, nego da je taj vandalski, taj kriminalni, ne znam kako, zvjerski način ubijanja žene potakao druge bolesne umove. Prave se analize. Načelnik policijske uprave Gradačac je smijenjen, a o smjeni resornog ministra nema pomena. Politički izbor kadrova, nestručnost, a ponekad i nepripremljenost, ne ulivaju građanima povjerenje. Onda mi ne vladamo bezbjednošću. Onda mi molimo Boga da se završi dan, da je sve okej. Okay. A ne može biti okej, okay, živi ljudi u vremenima socijalne, svake bijede, problema, oni manifestuju različito svijest. U ovoj godini u Tuzlanskom kantonu ubijene su 4 osobe, više njih je ranjeno, dok je u saobraćajnim nesrećama stradalo 12 osoba, a čak 775 je povrijeđeno. Azur Delić, N1, Tuzla. Sudac u Ljubuškom po drugi put odbio je odrediti pritvor Denisu Buntiću, osumnjičenom za nasilje u porodici. Nakon Gradačca i brojnih drugih slučajeva, postavlja se pitanje ima li ikakvog pomaka odgovora institucija u slučajevima nasilja u porodici koji dovode do uznemirenja javnosti ili se sve svodi na povremena organiziranja okruglih stolova. Klara Buntić i dalje sjedi u svom domu, a Denis, za kojeg je tražen pritvor, šeta na slobodi. Ovo je drugi put da postupajući sudac odbija pritvor. Nakon toga rješenja županijskog tužiteljstva je ponovno uložilo žalbu zbog bitne povrede odredaba kaznenog postupka i zbog pogrešno nepotpuno utvrđenog činjeničnog stanja. Do danas evo nema još odluke izvan raspravnog vijeća općinskog suda u Ljubuškom. Zbog čega je gotovo jasno da će Buntić ostati na slobodi, a javnost se i dalje pita kako je moguće da prema mišljenju suca nije ispunjen niti jedan uvjet za zadržavanje. Šira javnost je zgrožena, ali prema svemu sudeći, osumnjičeni za nasilje, ima podršku u svom okruženju. Zašto se sad ovo desilo, posebno u zadnje vrijeme, kad je u pitanju znači Buntić i slučaj iz Gradačca? Ovako, možemo to podijeliti, mogu ovako da kažem, da su u pitanju, ja ću reći bez ikakve uvrede prema bilo kome, očigledno manje sredine. Očigledno manje sredine. Jer možemo da imamo, po meni, elementi za pritvor, ne može se ulaziti u svaki slučaj koji tačno konkretno ne znam, ali elementi za pritvor, kad su u pitanju žrtve nasilja, sam pritvor je koristan. U cilju prevencije nasilja korisno je da žrtve znaju svoja prava. U praksi žene ne znaju kome se mogu obratiti i šta mogu očekivati nakon prijave nasilja. Da uz tu prijavu obavezno ide zahtjev za izricanje zaštitnih mjera. Znači, one uopće nisu upoznate znači, da imaju pravo i na to. Kada se sprovode znači, te zaštitne mjere, u dosta slučajeva one nisu upoznate znači, ukoliko postoje okolnosti, da će biti ugrožen njihov život, njihovo zdravlje, njihovo tijelo, da policijski službenici mogu pružiti neposrednu zaštitu u smislu znači, povremenog patroliranja na mjestu gdje žrtva živi. Znači, možda nekada i zasjede znači, da se sačeka taj počinioca koji ima znači, informacija ili obavijest da bi on mogao doći da prekrši tu neku od mjera. Znači, recimo zabrana približavanja ili zabrana uhođenja.
Grupa zastupnica u parlamentu Bosne i Hercegovine poručila je da je odbijanjem određivanja pritvora Buntiću ugrožen krivični postupak. Podsjetile su da je kod istog pronađena velika količina oružja i da je osumnjičen i za nedopušteno držanje oružja. To je konkretno nađeno, dakle nije moglo aterirati sa Marsa. Nije tu pitanje dokazivanja. Dakle, nađen je arsenal. I ponovo pustite čovjeka vanga. A njegovu suprugu kao žrtvu tjerate da se skriva. Parlamentarke su dodale, sudovi, tužilaštva i policija u Bosni i Hercegovini svojim djelovanjem mora ohrabrivati žene žrtve porodičnog nasilja da prijave isto. A pooštravanje mjere u cilju privođenja osumnjičenog bila bi dobra poruka za sve počinitelje nasilja, ali i za žrtve. Podsjetit ćemo da je pritvor u ranijim slučajevima femicida upravo bio taj koji je mogao skloniti nasilnika i spriječiti gubitak života žrtve. Sanela Dujković, N1, Sarajevo. Dnevni red sa čak 77 tačaka pred zastupnicima Skupštine kantona Sarajevo, a nijedna se ne odnosi na najavljenu rekonstrukciju vlade. A nije da se o tome nije govorilo danas. Nova vlada, kažu vladajući, moguća je do kraja godine. Čekajući Godoa, ovako je poslanik stranke za Bosnu i Hercegovinu Muamer Bandić opisao najprije polučasovno kašnjenje sjednice, a zatim još toliko utrošenog vremena za čitanje 77 tačaka. Kolegi, da kažem, skupštinska većina pokušava da kroz obiman dnevni red skrati mogućnost onim zastupnicima koji imaju zastupnička pitanja inicijative. Zbog čega je prema riječima poslanika SDA Mahira Devića demokratija u kantonu Sarajevo suspendovana. To vam je materijala otprilike odavde do Marin Dvore i Urikverc. Vidjeli ste kako se oni odnose prema nama? 3 minute za zastupnička pitanja inicijative. Predstavnici kantonalne vlasti, s druge strane, u broju tačaka ne vide problem, a kasnilo se kažu iz opravdanih razloga. Zastupnik koji misli da su inicijative i pitanja sastav, odnosno suštinski dio djelovanja bilo kojeg zastupnika, za mene su prilično neozbiljni, ja mislim da je to samo jedan mali segment onoga što mi svakodnevno radimo. Pa ipak, od toliko tačaka nijedna se ne odnosi na rekonstrukciju vlade. U ovom trenutku ja nisam previše fokusiran na taj proces, već ovaj proces koji je izašao u Skupštini, da usvojimo 2 zakona koja je za nas na dnevnom redu i planovi koji su, ugovori koji su veoma bitni za nastavak izgradnje prve transverzale i sl. Iako premijer Niha Duk već duže najavljuje promjenu sastava vlade i izbacivanjem dvojice ministara stranke za Bosnu i Hercegovinu, još nema konkretnih koraka u ovom pravcu. Na stolu je nekoliko opcija, između ostalih, da ministri sami podnesu ostavke. Međutim, neće dati ostavku iz jednog prostog razloga, zato što nisu zbog ove, da kažem, skupštinske većine preuzeli odgovornost, već su preuzeli zbog građana. Usto, u opozicionim redovima šuška se da za cijeli proces većina u kantonu nema dovoljno ruku, a u prilog mu ne idu ni problemi unutar opštinskih organizacija u SDP-u. Da se oni i tu na neki način svađaju, tako da i ta ostavka uka ili neostavka koji će oni model odabrati, očigledno je da oni još nisu, na neki način spremni. Hoće li kanton Sarajevo dobiti novog premijera i vladu u skorije vrijeme, još je neizvjesno. Međutim, predstavnici iz vlasti kažu da bi to moglo da se desi već do kraja godine. Ne zavisi od nas, iz kolega iz SDP-a, čim oni pristupe donošenju konačne odluke, taj proces se može otvoriti, sigurno u nekih razumnih mjesec dana se može završiti. Zavisni zastupnici da pomognemo da pomognemo trojici da vlada kantona Sarajevo i skupština većina upali jedan motor koji bi doveli do efikasnog rada. Koji će model predstavnici kantonalne vlasti izabrati još i rano, no upućenju ova dešavanja kažu da najviše izgleda ima ostavka premijera i samim tim smjena kompletne vlade. No postoje mišljenje da bi to za našu stranku bio mač sa dvije oštrice, jer bi ponovno izglasavanje iste vlade moglo biti pod znakom pitanja. Tatjana Drljić, N1 Sarajevo. Vijesti iz svijeta u nastavku, ne propustite. Nobelova nagrada za fiziku dodijeljena naučnicima za eksperimente sa svjetlošću koji hvataju najkraće trenutke i otvaraju prozor u svijet elektrona. Turska policija uhapsila je 145 osoba širom te zemlje osumnjičenih za povezanost sa Kurdistanskom radničkom strankom 2 dana nakon bombaškog napada u Ankari, za koji je odgovornost preuzela upravo ta militantna grupa. Najnovije policijske operacije vode se u pokrajini Sanliurfa na jugoistoku Turske. Ukrajina je objavila da je uništila 29 ruskih dronova i jednu raketu tokom sinoćnjih napada. Navode da je riječ o 29 Shahed dronova iranske proizvodnje kao i krstarećoj raketi Iskander.
Rusija je sinoć gađala ukrajinsku teritoriju sa ukupno 31 dronom i jednom raketom sa Krima. Ukrajinska vojska objavila je snimak uništene ruske opreme u oblasti Zaporožje na 20 km od grada Tokmak koji kontroliraju ruske snage. Reuters navodi da bi osvajanje tog grada bio veliki uspjeh za ukrajinsku vojsku u njenom prodoru na Azovsko more i pokušaju da podijeli ruske snage na jugu zemlje. Nobelovu nagradu za fiziku podijelilo je ove godine troje naučnika za rad na dinamici elektrona u materiji. Amerikanac Pierre Agostini, Nijemac Ferenc Krauss i Šveđanka Anne Lier podijelit će nagradu od skoro 1 milion eura za stvaranje kratkih svjetlosnih snopova kojim se može napraviti snimak brzog kretanja elektrona. Njihovi eksperimenti stvorili su kratke svjetlosne impulse koji se mjere u atosekundi, što je 5 milioniti dio sekunde. Njihovo istraživanje pokazuje da se skoro svi nezamislivo kratki impulsi mogu koristiti za snimanje procesa koji se dešavaju unutar sićušnih atoma i molekula. Anne Lier je tek peta žena dobitnica Nobelove nagrade za fiziku. Trgovci su pristali na zamrzavanje cijena određenih prehrambenih proizvoda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ta lista uskoro bi mogla biti i proširena. Jedan od prijedloga današnjeg sastanka federalnog i kantonalnih ministara bilo je i ukidanje PDV-a. Prvi put lista je proširena sa 9 na 15 proizvoda. Preliminarno je dogovoreno i moguće proširenje na 34 osnovne životne namirnice. Sjajno je ovo što je vlada uočila taj, ja bih rekao, ipak propust. I evo 28.9. odnosno prošli tjedan korigirala i definirala artikle kao određene potrošačke artikle sa maksimalnim maržama u pogledu veleprodaje i maloprodaje, a ne kao što je odluka iz 31.8.2023. godine bila i obuhvatu, ja bih rekao, ne 200 nego li 500 ili više artikala. Federalni ministar obećava i veći broj, a sa trgovcima je dogovoreno da se zamrznu cijene artikala koje sami odaberu. Vršit će se i kontrole. Zakonom o kontroli cijena federacije je predviđeno između ostalog da na terenu kontrolu, odnosno sprovedbu takve odluke, radi Federalna uprava za inspekcijske poslove i kantonalne inspekcijske službe. Mi smo se opredijelili i dogovorili zajednički sa poslodavcima da ograničimo te marže. Oni su obećali da će se držati tih marži u provedbi obzirom da smo napravili međusobni dijalog. Inspekcije na terenu znaju tačno šta rade, tako da ovu odluku prati i instrukcija. Jedan od prijedloga sastanka je i ukidanje PDV-a na osnovne životne namirnice. Možda je došlo i vrijeme da naša država počne da razmišlja i o ukidanju PDV-a na osnovne životne namirnice kao što je mlijeko i mliječni proizvod, meso i mesne prerađevine, da evo na poljoprivredne proizvode, makar u jednom periodu, evo sad gdje imamo veću inflaciju, da ukine se PDV, da vidimo kako će se u stvari to odrasti na stanje na našem tržištu. Građani su mišljenja da ovakve odluke neće puno pomoći. Propast. Kako ćemo da izdržimo? Ne znam. Neće puno pomoć. Stručnjaci kažu godina koja dolazi bit će izazovna. Pustili smo da inflacija eksplodira i sada se nekako mora liječiti taj proces. I evo reći vam jedan podatak koji je interesantan. Samo u ovoj godini za penzije, za usklađivanje penzija zbog inflacije, zbog efekata inflacije, ne zbog drugačijeg povećanja cijena, penzija će se 600 miliona, izdat za penzije će biti povećane za 600 miliona. Mi smo time dostigli nivo izdataka za penzije koji bi bio 2028. godini. Toliko nam je inflacija ubrzala usklađivanje penzije. Pogađena su uvozna inflacija koju je jako teško kontrolisati, kaže Čavalić, ističe i da je ovo stara mjera. Mišljenja je da ne daje rezultate. Tome svjedoče građani i privrednici. Uglavnom dođe do pada cijena ukoliko se to desi na globalnim nivoima. Početkom iduće sedmice manje cijene za pojedine artikle, ali inspekciju na terenu najavio ministar trgovine u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Džina Mujegić, N1, Sarajevo. Uručena je prva donacija hrane pred istekom roka trajanja na koju nije plaćen PDV i to organizaciji Pomozi Ba. Donacija je uslijedila mjesec dana nakon usvajanja pravilnika Uprave za indirektno oporezivanje. Sutra će javne kuhinje u Bosni i Hercegovini dobiti prve donacije hrane koja je oslobođena plaćanja PDV-a.
prekretnica kada su u pitanju donacije generalno hrane, ne samo hrane pred istek roka. Rezultat je ovo stvarno više mjesečnog rada, prvenstveno Zorana i njegove ekipe iz fondacije Mozaik i sve ono o čemu se pričalo u teoriji u prethodnim mjeseci, odnosno godina, došlo je sada da se sprovede u praksi. Hrana u vrijednosti od oko 130 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou neće biti uništena nego donirana za one koji sebi ne mogu priuštiti ni jedan obrok dnevno. Velika pomoć u ovom polju bila je i kampanja Niko gladan, niko sam, koju je inicirala organizacija Mozaik. Prije nego što su izmjene zakona stupile na snagu, kompanijama je bilo skuplje donirati hranu nego je baciti. Prije dvije godine USAID-ov partner, fondacija Mozaik, odlučila je promijeniti stvari, jer su uvidjeli da se tone hrane bacaju i uništavaju umjesto da nađu put prema ljudima kojima ta hrana treba. Manji dio ove donacije će se distribuirati kroz kuhinje pomozi.ba, a većinski dio će se preusmjeriti drugim kuhinjama i udruženjima širom Bosne i Hercegovine. Velika važnost se pridaje sigurnosti doniranja hrane, pa se radi i na izradi pravilnika o doniranju hrane. Malo prije gospodin Hajrić govorio o tome koliko je bitno da donirana hrana bude sigurna. Mi sada zajedno sa njim i sa njegovom agencijom, a primarno sa gospođom Slavicom Arar, Katicom Arar, radimo na implementaciji, odnosno izradi pravilnika o doniranju hrane. To je jedna vrlo bitna element ovog čitavog ekosistema za doniranje, zbog toga što želimo da naši građani i građanke u stanju potrebe zaista dobiju ono što bismo i mi konzumirali kada konzumiramo na dnevnoj osnovi. Svakog dana u Bosni i Hercegovini uništavalo se više od 767.000 obroka. Novi zakon omogućava kompanijama da doniraju hranu bez troškova PDV-a, ali i olakšava put da obroci stignu do onih kojima su najpotrebniji. Već sutra hrana se kreće prema Banjoj Luci, Prijedoru, Bosanskoj Dubici, Bihaću, Maglaju, Zavidovićima, Mostaru i drugim gradovima. Amra Ahmetović, N1, Sarajevo. Dok sindikati u Republici Srpskoj broje dugovanja radnicima za neisplaćene doprinose, predsjednik broji sindikalce na ulici. Prvi broje u milionima, drugi sitnije u stotinama. Dok sindikalci čekaju obećani sastanak sa predsjednikom entiteta, on ih diskredituje. Do marta 2025. godine, ne bude li većih problema, Univerzitetski klinički centar Republike Srpske trebao bi dobiti novi objekat. Radimo, ministre, nema. A gradi se šestospratnica, namjenski objekat za pružanje zdravstvene zaštite za oboljele od malignih bolesti. Sa oko 350 kreveta služit će kao centar za smještaj pacijenata na dužem liječenju, ali i dijagnostički centar za dnevno liječenje. Ovo je velika stvar za zdravstveni sistem u Republici Srpskoj. Kroz jednu centralizaciju zdravstvene zaštite kada govorimo o onkološkim pacijentima. Uprkos ovom kriznom vremenu mi gradimo, radimo, stvaramo i ostavljamo velike rezultate iza sebe. Objekat bez sumnje prijeko potreban zbog kontinuiranog rasta broja onkoloških pacijenata. Prvi zvaničan susret ministra i direktora najveće zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj nakon izlaska sindikalaca na ulicu prošao je bez teških tema i razgovora o njihovim zahtjevima, povećanju plata i uplati svih zaostalih doprinosa. Zadovoljni su i sa platama i koeficijentima. Postoje znači obaveze koje su ranije bile nekih doprinosa, ali svakodnevno sve jedan radnik koji ide u penziju, mi to izmirujemo i naši radnici idu u penziju. Ministar od direktora o temi više nije znao, pa je samo napomenuo da su vrata njegovog ministarstva uvijek otvorena za razgovore, ne odgovarajući na pitanja hoće li i kada vlada razmatrati zahtjev sindikata, nezvanično mogla bi na sjednici u četvrtak. 7 dana nakon što su zahtjevi izneseni na ulici, sa koje se čuo vapaj članova 6 granskih sindikata, među kojima 3 koja okupljaju zdravstvene radnike kojima se duguje više od 170 miliona za doprinos. Mi u zdravstvu nemamo ni regresa, ni toplog obroka. Klinički centar ima neuplaćenih 48 mjeseci. 48 mjeseci neuplaćenog penzionog i zdravstvenog osiguranja. Dok vlada na sindikalnu buku ćuti, sindikat sada čeka prvu sedmicu novembra, za kada je okvirno zakazan sastanak sa političkim rukovodstvom Republike Srpske. Ukoliko ni tad ne budemo imali dogovor, siguran sam da će ovih 6 sindikata
imati odgovori. Ostvarenje svih sindikalnih zahtjeva teško je realno u godini u kojoj Republika Srpska vraća 1,2 milijarde maraka duga, zbog čega se do sada vlada zadužila 15 puta. Slične cifre dolaze na naplatu i u narednim godinama. Možda odgovor bar dijelom leži u onome što sam ispomenuo, znači pronalazak nekih povoljnijih sredstava investiranja, pogotovo povoljnih s aspekta dospijeća anuiteta i odnosno ročnosti tih nekih novih zaduženja. Zato se novac traži na brojnim adresama. Predsjednik je upravo stigao iz Mađarske, koja se pominje kao jedan od financijera uz Azerbejdžan, Rusiju i Kinu. Dok se novac traži, okupljanje sindikalaca predsjednik diskredituje iznoseći precizan broj okupljenih. Protest koji je najavljivan gotovo mjesec dana završio se sa 227 ljudi. Ukupno i policija, ona u civilu, što kažu. Govori o tome kolika je snaga tog sindikata. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. Sastanak predstavnika 15 različitih institucija i 7 kantona nije donio konkretne rezultate o načinu prevencije i sprječavanja nasilja u školama. Identificiran je tek niz faktora koji su temelj za otvaranje interresornih sinergija, te na osnovu kojih svi učesnici trebaju dostaviti prijedloge do narednog sastanka najavljenog za novembar ove godine. Poziv je upućen i ostalim kantonima. Nasilje nije pitanje jednog sektora, definitivno. Tako da i u ovom trenutku to je pitanje prije svega društvene odgovornosti i svih onih sektora koji u društvu funkcioniraju. Dakle, i obrazovanja, i zdravstva, i socijalnog sektora, Ministarstva unutrašnjih poslova, ali naravno i svih drugih. Nešto što će federalno ministarstvo pokušati isfinansirati do kraja iduće godine. Dakle, već početkom naredne školske godine pokušati implementirati u okviru našeg obrazovnog sistema. U svim osnovnim i srednjim školama u Federaciji Bosne i Hercegovine. I to nam je cilj, dakle, da taj priručnik bude jednoobrazan za sve škole u Federaciji u Bosni i Hercegovini. Mladi naučnici i istraživači iz Banja Luke pobjedili su na Međunarodnom sajmu nauke u Nizozemskoj. Pokazali su kako se eksploatiše ruda soli i koliko je Bosna i Hercegovina bogata neiskorištenim resursima. Ideja da natrijumove baterije umjesto litijumskih budu domaći proizvod zaživjela je. Pavle, Eva, Andrej i Smiljana donijeli su kući u Banja Luku prestižnu nagradu iz Holandije. Ova četvorka postala je jedini tim sa Balkana koja je uzela prvo mjesto na Međunarodnom sajmu nauke. Prikazali su kako se od rude soli mogu dobiti natrijumske baterije. Ruda soli je bila u našem naš glavni razlog, odnosno ovog okupljanja i tema našeg projekta, gdje smo se bazirali upravo na soli iz rudnika u Tuzli, gdje smo i posjetili rudnik Tuzlu, gdje smo uzeli uzorke soli i radili smo komparaciju sa soli koja se komercijalno koristi, također iz rudnika u Tuzli. Ta sol se može koristiti, to je taj natrium iz te soli se može koristiti kao baterija koja može zamijeniti ovu našu današnju bateriju. Za koju je osnova litijum, a kojeg je sve manje. Zato alternative vrijede bogatstvo. Srednjoškolci iz Bosne i Hercegovine do nogu su potukli glavne konkurente iz mnogo razvijenije Njemačke. Mislim da smo mi ovo osvojili zato što smo tome prišli sa konkretno naše tačke gledišta, te neke možda ne dječije, nego prosto neke mlađe tačke gledišta gdje smo pričali ne samo tim nekim naučnim jezikom, nego smo pričali onako kako smo mi razumijeli. Kroz ovakve projekte cilj je pokazati kako se BH resursi mogu iskoristiti. Natrijumske baterije već su uspješno testirane na električnim automobilima. Pogotovo što znamo, evo prije par dana je potpisan sporazum o otvaranju naučnog parka za mlade. Sad, izvinite me ako griješim u nazivu, nisam tačno. Kao što je Petnica u Srbiji, ima ih, otvaraju se ti kampovi, naučno-istraživački centri koji će mladima sigurno pružiti još više mogućnosti. I mogu sigurno reći da su oni jedna velika nada i budućnost ove zemlje. Zbog čega je važno da u isto i ostanu, jer što se njih tiče, bavljenje naukom nije dilema. Bosna i Hercegovina i tekako je bogata rudom soli. Uz potencijal koji ima, mogla bi našoj zemlji da omogući bolju budućnost. Žana Kezunović, N1, Banja Luka. U galeriji Srednje škole primijenjenih umjetnosti u Sarajevu otvorena je izložba Stjepo i prijatelji. Na ovaj način škola i učenici su se željeli zahvaliti za predanost u radu profesoru Stjepi Gavriću koji je otišao u penziju. Izložba će biti postavljena do 20. oktobra.
Nakon 37 godina rada u Srednjoj školi primijenjenih umjetnosti Sarajevo, akademski kipar Stjepo Gavrić je otišao u penziju. Izložbom Stjepo i prijatelji, škola i učenici su se željeli zahvaliti profesoru za predanost u radu. Htjela sam da pokažem kako je taj njegov pedagoški rad u stvari bio uspješan i plodan svih ovih godina, a to je najbolji pokazatelj su ove skulpture koje su sve u drugim materijalima, drugim tehnikama, totalno drugačije. Znači, podržavao je uvijek individualno svojih učenika, davao im punu slobodu. Na ovoj izložbi su predstavljeni radovi profesora i akademskog kipara Stjepe Gavrića, kao i po dva rada njegovih 9 najuspješnijih učenika. Direktorica se sjetila da napravimo izložbu mojih radova i mojih prijatelja, kolega koji su nekad malo bili moji učenici, a kipari su, bave se i sada tim, i sad smo tu i u stvari sad se ja tek pravo opraštam od ove škole, kolega i učenika i dirljivo je. Stjepo Gavrić je rođen u Tuzli, završio je Srednju školu primijenjenih umjetnosti, a potom završava Akademiju likovnih umjetnosti u Sarajevu, odsjek kiparstvo. 37 godina je bio nastavnik na odsjeku vajarstvo. Sada na njegovom mjestu je njegov učenik, kipar Adis Lukač, koji je kazao da mu je to čast, ali i odgovornost. Zaista mi je zadovoljstvo da ću nastaviti neki njegov put, rad sa nekim svojim začinima, sa novim generacijama koje nam dolaze i mislim da ću uspjeti da napravim, da nastavim, da opravdam ono što me Stjepo i naučio, što sam sam razvio, da nastavim tu lijepu priču. Lukač je i dodao da umjetnik ne ide u penziju. Profesor ide, ali umjetnik nikada. Adrijana Gavrić, N1, Sarajevo. U Sarajevskoj vijećnici upriličena je promocija autobiografije velikana bosansko-hercegovačke umjetnosti Brace Dimitrijevića Luvr je moj atelje, ulica moj muzej. Ovaj regionalni izdavački hit od 1028 stranica teksta i 300 fotografija sažeto i precizno opisuje umjetnički rad Brace Dimitrijevića, jednog od najvažnijih savremenih svjetskih umjetnika. Od svoje prve izložbe koju je imao kao desetogodišnjak u rodnom Sarajevu do najvećih svjetskih muzeja i galerija. Autobiografija Brace Dimitrijevića nevjerovatno je umjetničko i životno putovanje na 5 kontinenta na koje je autor krenuo noseći sa sobom dijelove svojih zavičaja Sarajeva i Dubrovnika. Naslov knjige autobiografske Luvr je moj atelje, ulica moj muzej, sažima moj umjetnički kredo i označava da su zapravo nekad muzeji bili poput mojih atelja, jer su u njima nastajale moje instalacije, a ulica moj muzej je želja da se umjetnost demokratizira i da postane dostupna svima. Bracina knjiga je iznimno važna jer govori o jednome unikatnome životu, o jednome hrabrome čovjeku, o hrabrom mladom čovjeku koji u ranim svojim 20-im uspio da se izbori da dođe na Jelonu, na vrh. Sara Botić donosi detalje o vremenu sutra. U srijedu ostaje toplo, ali će biti više oblačnosti na nebu. Vidimo da se našem regionu sa severa Evrope bliži jedan oblačni sistem koji će do Bosne stići sutra posle podne. On će doneti tek slabu prolaznu kišu u višim nadmorskim visinama. U polju temperature bez promjene ostajemo pod uticajem tople vazdušne mase. Pred nama je još jedna sveža noć, maglovito i hladno jutro, a nakon toga će sutra u prvom delu dana biti pretežno sunčano. Posle podne očekujemo povećanje oblačnosti, ali se zadržava suvo vrijeme, jedino će na planinama biti slabih padavina. Minimalna temperatura u intervalu od 11 stepeni u Bosni do 14 u Hercegovini. Sutra očekujemo pad temperature u odnosu na danas, pa će tako maksimalna temperatura biti oko 22-23 u Bosni i na jugu toplije, temperatura do 28.
U nastavku nedelje temperatura u daljem padu. Noć će biti još svežije, ali danju ostaje prijatno toplo sa maksimalnom temperaturom oko 20 stepeni. Svih dana će biti pretežno sunčano, u smenu oblačnih intervala i uglavnom će biti suvo, bez padavina. Toliko u Dnevniku. Propušteno potražite na n1info.ba. U 21 sat ne propustite Newsnight sa Nermom Turić. Hvala za pažnju.